Pokušavali su da očuvaju fabriku protestima i davali predloge kako može da opstane. Da bude proglašena za stratešku firmu, da vlada pomogne ili garancijama prema fondu za razvoj, da nam odobre sredstva za investicije koje su potrebne. Po UPPR-u smo mi već ostvarili 20% investicija i sa ostvarenjem investicija u celosti mogli bi pozitivno da poslujemo u nekoliko narednih godina. Ipak sa vešću da je Privredni sud u Pančevu usvojio predlog Ministarstva privrede da se zbog ogromnih dugovanja otvori stečajni postupak. Azotara je utihnula, a radnici ne žele da komentarišu scenariju kog su se pribojavali. To nije fabrika kakva se seća agroekonomista Milan Prostran. Kao pomoćniku Saveznog sekretara za poljoprivredu Socijalističke federativne republike Jugoslavije, jedan od glavnih zadataka mu je bio povećanje industrije mineralnog đubriva subvencijama. Ja se sećam cifre, bar kad je u pitanju Azotara Pančevo, da sam godišnje potpisivao nalog Narodnoj banci da stavi na raspolaganje Azotari Pančevo 10 miliona dolara za nabavku pre svega gasa, koji je bio osnovna sirovina ili input u proizvodnje đubriva, i za nabavku fosfata koji su dolazili pre svega iz zemalja Magreba. Potrošnja mineralnih đubriva išla je i do 1,5 miliona. Tadašnji u Azotaru Pančevo agroekonomisti navode kao primer saradnje fabrike i farmera. Poljoprivrednici su ovdje direktno s rukovodstvom fabrike mogli da ugovaraju precizan sastav mineralnog đubriva kakav će specijalno za njih biti napravljen, prilagođen kulturi koju uzgajaju i vrsti zemljišta. U Srbiji je tada bilo 8 fabrika za proizvodnju mineralnog đubriva. Danas ne radi ni jedna. Kada je u pitanju potreba poljoprivrede Srbije za mineralnim đubrivima, ona treba da se sačuva, ona treba da postoji. Ako nju ne mogu da sačuvaju, pravimo novu. Pravimo na nekom drugom mjestu. I dok stručnjaci upozoravaju da bez kvalitetnog mineralnog đubriva i stočarske proizvodnje Srbija neće moći da ostvari ciljeve na koje se obavezuje ugovorima sa drugim državama, predsjednik Srbije iz Kine uverava da će Srbija za 2 do 3 godine biti zemlja sa najvišim privrednim rastom u Evropi. U 6 ujutru po srednjeevropskom vremenu dogovorio je gotovo 1 milijardu evra vredan okvirni sporazum o investicijama u Zrenjanin. Rekao sam da ako to potpišemo ovdje u Kini, da ljudi u Zrenjaninu i Banatu, celom Banatu, dakle i severnom, južnom, posebno srednjem Banatu, dakle Sečnju, Crnje i Bečeju, Novom Žitištu i Zrenjaninu naročito, mogu da se raduju. U južnom Banatu je Pančevo. Azotara odlazi pod katanac sa 200 miliona evra duga, većinom za gas, a blizu 1000 radnika ostaje bez posla. Jelena Glušac, Al Jazeera, Pančevo.